Erasmusu i pričati engleski je jako dobro i poučno iskustvo jer svaki dan smo u interakciji s novim ljudima iz različitih zemalja i tako se prisiljavamo da učimo nove riječi. Cura u kojoj sam ja bila jako je dobro pričala engleski, to nam je omogućilo da vodimo dobre razgovore, da igramo neke igre. Uz samo pričanje engleskog razumjeli smo sve aktivnosti koje smo imali i sve u svemu bilo je jako dobro i poučno iskustvo. Također, taj razvoj engleskog omogućio nam je komunikaciju sa drugim ljudima, što nas je dovelo do novih prijateljskih iskustava. Nadam se da ćemo ove prijatelje pamtiti doživotno i da ćemo ostati i dalje u kontaktu, počevši od moje domaćice Stele, koja je bila predobra, te sama njezina majka i sestra i cjelokupna obitelj. Osjećala sam se kao da sam kod kuće i bilo mi je jako drago što sam prisustvovala u ovom projektu. Na Erasmusu možemo upoznati puno drugačijih kultura. Na ovom Erasmusu smo pogotovo upoznali Grčku, te njihove različite običaje od nas, te hranu. Jako mi se svidilo zapravo njihov sustav škole i općenito kako radi stvari. Da, evo, na ovome projektu smo baš naučili puno stvari vezano za poduzetništvo, vezano za alternativne izvore energije i kako bismo to mogli primjenjivati u životu. Naučili smo kako bolje raditi sa svojim novcem kojim imamo. I također, evo, upoznali smo puno zanimljivih ljudi, upoznali smo novu kulturu, novi životni stil skroz i da. Jako mi se svidjela zapravo tema o obnovljive energije, te koristi njom, te kako iskoristiti na maksimalnu zapravo učinkovitost, te ta neka tema o kojoj će nam trebati u budućnosti. I mislim da možemo svi dosta naučiti o toj temi. Ovo je bilo jako lijepo iskustvo jer smo mogli naučiti sve sličnosti i različitosti hrvatske i grčke kulture. Obitelj u kojoj sam ja bila je bila stvarno draga, cijelo vrijeme su bili jako ljubazni. Drago mi je što smo naučili toliko novoga o poduzetništvu, što nam stvarno može pomoći u budućnosti, i toliko novoga o obnovljivim izvorima energije koji su jako bitni ako želimo sačuvati naš planet. Sve su jako pozitivno iskustvo.